Osnovni kriterijum za dobijanje personalnog asistenta jeste taj da li je i u kojoj meri korisniku potrebna nega i pomoć drugih lica, dok su dodatni kriterijumi bili njegovo angažovanje u udruženjima kao i to da li je zaposlen. Rang lista formirana je na osnovu bodova, što je i osnov za to da li će korisnik dobiti personalnog asistenta na 4 ili 8 sati dnevno. U odnosu na prošlu godinu, kada smo imali 36 asistenata, ove godine je 44, što znači da se broj asistenata povećava i samim tim obaveza grada u finansijskom smislu se povećala. Tako da možemo slobodno reći da kada je u pitanju ova asistencija, grad Niš daje potpuno besplatno i regresiranu uslugu u potpunosti i nema participativnog učešća u plaćanju ove usluge, zato što sa sigurnošću mogu reći da ostali gradovi koji imaju ovu vrstu usluge i kao usluga, to je samo grad Beograd, ima učešće kada je u pitanju participacija i plaćanje ove usluge, dok grad Niš ne. Danas ili sutra biće raspisan i tender za lične pratioce, za koje je apliciralo puno roditelja dece kojima je ova usluga neophodna. To je pomoć u inkluzivnom obrazovanju dece sa mentalnim poteškoćama ili nekim drugim vrstom fizičkog invaliditeta ili psihičkog, tako da u ovoj godini imamo 13 ličnih pratioca u odnosu na prošlu godinu i više nego duplo. Šestoro dece prošle godine bilo podržano. Ove godine je svih 13, odnosno 14 onih koji su ispunili ovaj uslove. Ugovor za personalne asistente važiće do 31. avgusta, dok će u julu biti raspisan novi tender. Novi ugovor počeće da važi 1. septembra i trajaće do 31. januara ove godine. Usluge personalnih asistenata grad plaća 32 miliona, a ličnih pratilaca 10 miliona dinara, što je za 18 miliona dinara više u odnosu na prošlu godinu.